Imena nestalih će biti dostupna javnosti na web stranici instituta u sklopu baze podataka o nestalim osobama u Bosni i Hercegovini. Na ovaj način će građani, članovi porodica i svi oni koji žele znati podatke o nekim nestalim osobama imati pristup na web stranici. S preskonferencije koja je organizirana simbolično u 5 do 12 poručeno je kako su svjesni činjenice da svi nestali neće biti pronađeni. Isekli se da je dobar dio posla urađen, ali da je još mnogo toga pred njima jer se traga za još više od 7000 nestalih osoba. Institutu za nestale osobe do sada prijavljeno, prijavljen nestanak 35097 osoba, ali realno taj je broj manji. I nakon što sve prijave nestalih osoba prođu, tako proces verifikacije, pretpostavlja se da je u Bosni i Hercegovini zapravo nestalo oko 32 tisuće nestalih osoba. Iz instituta posjećaju da je do sada eksumirano oko 25,5 hiljada posvrtnih ostataka. Od tog broja porodicama je predato oko 24 hiljade tijela. U ovoj godini najveća masovna grobnica koja je pronađena je ona na Igmanu, na lokalitetu Lokvice, gdje je pronađeno 12 posmrtnih ostataka nestalih osoba. Također, do sada su urađene 223 reesfumacije i reesfumirano je 230 tijela kojima su dodani osmotni ostaci dijelovi tijela koji su nakladno pronađeni. U ovoj su godini istražitelji na tereni izašli 968 puta u potrazi za masovnim i pojedinačnim grobnicama, a ekshumirana su 53 posmrtna ostatka. Za prvih sedam mjeseci ove godine identificirano je 170 osoba. Nedostatak pouzdanih informacija o lokacijama pojedinačnih i masovnih grobnica. To je problem koji izuzetno značajno utječe na ovaj proces. Mi smo kao članovi savjetodavnog odbora pokrenuli inicijativu da se nabave određena tehnička pomagala tipa dronova, specijalno obučenih pasa koji bi pomogli našim istražiteljima na terenu da se što uspješnije pronađu pojedinačne i masovne grobnice. U Bosni i Hercegovini je pronađeno oko 76% nestalih osoba, što predstavlja najvišu stopu riješenih slučajeva nestalih na svijetu u nekom postkonfliktnom društvu. Međutim, taj proces još nije gotov, postoje još minimalno 7000 ljudi u Bosni i Hercegovini, čija je sudbina nepoznata.